Vreline i ovako visoke temperature kakve su vladale prethodnih dana uvijek povećavaju mogućnost od eventualnih požara. Kako je, što se tiče ove godine, kakva je situacija, kakvo je stanje, koliko je bilo intervencija, je li to neki prosjek u odnosu na prethodne godine i određene upozorenja i apele također ćemo da uputimo u nastavku jutarnjeg programa u našoj temi jutra. Moj gost je starješina vatrogasne jedinice ovdje u Bijeljini, Mile Spasojević. Dobro jutro. Dobro na vaš. Dobro jutro. Hvala na poziv i pozdrav svim vašim gledalcima. Evo, malo je zahladilo sad. Bilo juče i kiše, ali prethodnih dana velike vreline, visoke temperature uvijek povećavaju neku, daju veću mogućnost za eventualne požare, odnosno raspomsavanje vatre. Kakva je bila situacija i da se osvrnemo malo evo na čitav tok ove godine? Pa evo, zaključno sa, pošto je već pol godine prošlo, zaključno sa šestim mjesecom, mi smo imali ukupno 156 intervencija. Ako poredimo sa istim periodom prošle godine, maltene isto je, samo jedan požar više u odnosu na prošlu godinu. Što se tiče požara na otvorenom prostoru, mi smo imali ukupno za ovih šest mjeseci 24 intervencije, ali je 11 bilo samo u mjesecu junu. Znači, bilo nešto u martu, u proljetnom dijelu kad je bilo čišćenje. Po našoj evidenciji, najčešće, odnosno najviše imamo požar na otvorenom prostoru sada u ovom narednom mjesecu, u ovom tekućem mjesecu, jul i avgust, što je znači za očekivati. Tačno što ste rekli, bila je ovih par dana, bile su velike temperature. Ja moram da kažem da ipak nismo imali takvih velikih intervencija i toliko da nismo to mogli sve stići. Evo, rekao sam da je bilo svega 11, a inače 33 intervencije smo imali samo u junu mjesecu. Znači, ipak skoro svaki dan smo po jednu intervenciju imali. Mi očekujemo sad u ovom mjesecu julu i avgustu da će biti povećan broj požara na otvorenom prostoru. Međutim, evo sad, bar od danas i sutra neće biti nekih požara, pošto je pala sinoć dobra kiša, malo će usporiti to gorenje. Ali sve u svem, pored ovih, znači požara na otvorenom prostoru, mi smo u prvi šest mjeseci imali požare na 4 požara na privrednim objektima, 13 požara na stambenim objektima, to su kuće i stanovi, imali smo 9 požara na poljoprivrednim objektima, na dimnjacima smo imali požara, to je obično u januar i februar i mart, dok je bila sezona loženja, imamo požara na putničkim automobilima dosta, tako da su to neki uobičajeni požari. Ako pitate me za uzrok požara, to su obično, većina tih požara su ljudska nepažnja ili nemarnost, pa čak negdje ima i namjerno paljenje. Od svih ovih požara uzroka o kojima ste pričali, požar o kojim se i danas dan priča, veliki koji se desio u fabrici Sava i onako pričali smo i danima posle toga, svi tad obrate pažnju i na vatrogasce, na njihovu opremljenost, na broj zaposlenih, je li to dovoljno. Pritekle su kolege u pomoći iz susjednih vatrogasnih jedinica, ali na svu sreću uspješno je sve to sanirano. Pa jeste, pored tog požara mi smo imali u februaru mjesec jedan veliki požar sa velikom materijalnom štetom u Gornjoj Čađavci, gdje je izgorilo jedno domaće sjenara sa velikom količinom sijena i slame. Čak je, mislim, nastradalo neke i stoke. I odmah za jedno 5-6 dana bila je u istom selu, bio je požar one farme svinja gdje je isto bila velika materijalna šteta. To je neko na individualnim tim domaćinstva. Međutim, ovaj požar koji je bio 25. maja u fabrici Sava, tačno je da je to jedan od, ajde da kažem, i u mojoj karijeri koju radim dugo, jedan od većih požara u smislu gdje je angažovano dosta tehnike i dosta ljudstva. Interesantno da je jedan od najvećih požara koji se inače desio bio u fabrici Sava 80-81. isto bio tada taj požar. Problem je bio na tom požaru prije svega što nije na vrijeme dojavljen. Jer su građani zvali vatrogasnu jedinicu da se nešto puše, ali niko nije konkretno nazvao da je požar. Svi su mislili da se nešto pali i da je kontrolisani požar. Međutim, kad smo dobili dojave, kad smo došli, stvarno je zahvatilo veliku površinu i na svu sreću mi smo uspjeli da presječemo požar, da ne uhvati onaj magacin gotovih proizvoda gdje bi bila puno veća šteta. I ovako je šteta, ali mislim to su bili napušteni magacin, odnosno magacin u kojim nije bilo neke gotovih proizvoda, niti poluproizvoda. Tačno je tada je bilo angažovano, bilo nas negdje oko 50 vatrogasaca, bilo je vozila,
Dolično su, ja se i ovom prilikom zahvalim jedinici iz Ukljevika, Lopara, Brčkog, Izvornika koji su nam pritekli u pomoć, jer je u prvom momentu bilo problem oko trebala velika količina vode. Nismo mogli da snabdijemo, pogotovo u krugu fabrike Sava nisu bili ispravni hidranti, tako da smo morali da se vraćamo i u vatrogasni dom, odnosno da punimo cisterne sa vodom. Eto koliko je to sve bitno i sve kontrole. Bitno, i ovo što vi kažete, tačno tada kad se desi tako veliki požar ili veliki neki događaj, onda su svi uključeni, svi to prate, međutim to kratko traje, opet se to brzo zaboravi. Ali moram da kažem na svu sreću da na tom požaru nismo imali nijednog povrijeđenog vatrogasca, nismo imali uništene opreme, proteklo je sve u najbolje reči što se tiče aspekta zaštite i bezbjednosti. Tačno je da je bila velika šteta, ali sve se može nadoknaditi. I onda često kad zovemo mi ovako ujutru da se informišemo vezano za informacije i tu imamo također sjajnu saradnju za protekla 24 časa za naša reporterska uključenja. Često dobijemo informaciju, bila je tehnička intervencija ili bile su dvije tehničke intervencije, otvaranje stana i tako dalje. Pa imamo često, tu mi smatramo da je to tehnička intervencija. Čak je tehnička intervencija kad pružamo pomoć na saobraćajnim nezgodama u slučaju kad je potrebno, a to smo imali skoro u Janji, ono gdje su nastradali tamo, gdje je bio sudar u novom dijelu Janji. To su tehnički, imamo često otvaranje vrata. Evo, prekuče smo imali malo i da se našljamo skidanje mačke na Bogdanovića placu sa jednog balkona, znači to smatramo neku tehničku intervenciju. Sve u svemu imamo, mi ovo što ste rekli, saradnje, tačno da imamo dobru saradnje, vi nas pratite redovno, naše aktivnosti, pogotovo kad smo na intervencijama. Vatrogasna jedinica dežura 24 sata, broj telefona je 123, znači u svakom momentu dostupan. I dalje mi pričamo i pominjamo to preseljenje u nove prostorije i dalje to ostaje samo na tome, još uvijek nije se baš puno toga uradilo. Pa dobro, bitno je da je se krenulo. Bitno je da se priča. Pa i da se priča, ali bitno je da smo krenuli sa mrtve tačke, počet temelje završene. U toku je sad raspisan tender za takozvanu drugu fazu, nastavak izgradnje. Naravno da nije to dovoljno, objekat je malo kompleksan i košta puno, pogotovo sad što u ovo vrijeme kad je došlo do poskupljenja i materijala i radne snage i sve toga. Tako da, ali uglavnom krenuli smo, imamo dobru volju i mi vatrogasci koji najviše iščekujemo to da bi, da bi se preselili, a ima dobra volja od strane i rukovodstva grada, tako da nadam se da ćemo u narednoj godini bar obezbijeti više finansijskih sredstava kako bi više uradili. To naravno povlači sad i nabavku nove opreme i tako dalje, bit će veći prostor, ali je li imate sve ono što vam je potrebno? To ovako ove veće intervencije, veći požari uvijek pokažu onako šta je to što nedostaje? Pa pazite, mi nikada, ne samo mi, nego nijedna jedinica ne može nabaviti sve ono što ne može predviditi šta je očekuje to. Zato imamo i dobru saradnju sa susjednim opštinama, kao što je se to desilo, ovo što sam pričao u fabrici Sava kad je gorilo. Znači imamo saradnju sa drugim. Trenutno na ovim požarima sa kojim mi sad susrećemo se i koji imamo i otprilike u prosjeku jednodnevnu intervenciju. Jel, 350 do 400 intervencija mi imamo u toku godine. Znači, uspijevamo sa ovim ljudstvom i sa ovom opremom da odgovorimo zadatku. Što znači, ovo, ako bi bilo neke, a nadam se da neće takvi biti požara više, ali smo mi tu, odnosno i tu su naše kolege, da nama pomogna i mi smo tu da pomognemo drugim kolegama. Ovo zahlađenje kratko će trajati, opet nam naravno slijede vrućine. Vi ste rekli da na neki način i očekujete, spremni ste ako se desi opet u julu, augustu neki povećan broj intervencija. Evo za kraj da damo opet neke apele i upozorenja. Pa svakako, evo, ovo je samo neki kratak predah, kako najavljuju da će ponovo biti visoki temperatura. Ja apelujem građana da povedu prije svega računa, pošto se sad u tom u ovako visokim temperaturama koriste uređaj za rashlađivanje prostorija. Da povedu računa o ispravnosti ti, da li klima, da li neki ventilatora, zavisi ko se kako rashlađuje, o ispravnosti električnih instalacija svakako, da vode računa da ne zaborave uključ, a imamo često slučaje ostala pegla neisključena, ostala ringla neisključena, kad krenu istre na posao u brzini se zaboravi. Znači da povedu malo oko toga računa. Svakako
I zamolio bi građana, odnosno poljoprivrednike koji sad evo završena, mislim, žeta pšenice, da povedu malo računa oko tog paljenja. Uh-huh. Za sad je bilo dobro, što ne znači da se ne bi otelo im kontrol da ne pali tamo, pogotovo u periodu kad su visoko, kad je temperatura ili kad ima prisustvo vjetra. Uh-huh. To je još gora situacija. Da. I nikako da ne napuštaju prostor gdje zapale, nek uvijek kontrolišu to ako bi se slučajno požar proširio, odnosno da ne mogu kontrolca da pozovu vatrogasnu jedinicu. Uh-huh. Novi zakon nalaže i da bilo kakva paljevina zahtjeva da se vatrogasci obavijeste, ali to prosto moguće tako pa, da funkcioniš? Pazite, ljudi su, neki su to možda pogrešno shvatili, uh-huh. Protumačili. Tačno je to, ako hoće neko da spali, mora da obavijesti vatrogasnu jedinicu. Ali šta znači? Ne samo da obavijesti i on misli da je riješio time problem. Ima tamo da kaže da mora da obezbedi sve preventivne mjere da se požar ne proširio. Znači, odoravanje, udaljenost od objekta, udaljenost od nekog lakog zapaljivog materijala. Nije to samo ja sam prijavio vatrogasnu jedinicu, ja mogu da palim gdje hoću. Ne, ne to je tu. Tako da povedu računa, a mi smo tu ako bi se požar oteo njihovoj kontroli da gasimo. A mi se čujemo koliko ujutru. Pa svako jutro se čujemo. Tako je. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vama.